Penzionisani američki generali Philip Bridlav i Ben Hodges tvrde da bi male nemačke snage u Litvaniji mogle da odbrane zemlju od ruske invazije velikih razmera, pozivajući se na vojnu simulaciju koja je, prema njihovim specifikacijama, sprovedena u Vašingtonu. Kompjutersku simulaciju invazije Rusije na istočno krilo NATO je naručio Strong Together, litvanski trust mozgova koji vodi Vašingtonski centar za proučavanje ratovanja nove generacije. Simulacija je pokazala da bi pobjeda saveznika nad Rusima bila, u najmanju ruku, krvava. Dvojica penzionisanih generala, sa istorijom neobičnih predviđanja, rekla su u razgovoru za Bild da je njihova simulacija pokazala da bi 44 Leoparda i 4800 nemačkih vojnika mogli uspješno da se suprotstave ruskoj vojsci od skoro 30.000 ljudi ako bi ona 2027. napala Litvaniju preko Letonije i iz Belorusije i okupirala delove Litvanije. Letonije i Estonije, u Litvaniji je trenutno stacionirano 800 nemačkih vojnika, a njihov broj bi do 2027 trebalo da poraste na 4800. Simulacija je također pokazala da bi alijansi bilo potrebno desetak dana da odreaguje na napad na svoje istočno krilo i pošalje trupe. Za to vrijeme, litvanska vojska bi 4 dana zadržavala neprijatelja, a potom bi 44 nemačka tenka nekako izvela briljantan manevar i pobedila ruske snage. Do 10. dana, tvrde Bridlav i Hodges, Nemci i Litvanci bi izgubili 17 tenkova, 145 oklopnih vozila i 3650 vojnika. Rusija bi nekako izgubila 411 tenkova, 1019 oklopnih vozila i 11420 ljudi u istom vremenskom periodu, naveli su bivši američki generali, ne objašnjavajući dalje. Odvojena ocjena simulacije, koju je objavilo litvanski portal LOT, navodi da bi rusko napredovanje moglo da bude zaustavljeno u blizini Vilniusa na vrijeme da stignu pojačanje NATO. Ali samo ako ta zemlja uloži 10 milijardi evra u svoju vojsku tokom naredne 4 godine, odnosno dvostruko više od sadašnje potrošnje na odbranu.